Promenjivo oblačno vreme danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 4, najviša dnevna 13 stepeni. Severozapadni umeren vetar duva brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1025 milibara. Sutra u Novom Sadu također promenjivo oblačno vreme. Jutarnja temperatura biće 4, a tokom dana porašće do 18 stepeni. Slab jugozapadni vetar duvaće brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak će biti povišen 1016 milibara. Promenljivo vreme narednih 5 dana u Novom Sadu. U četvrtak i petak promenljivo oblačno, dok će vikend biti tmuran i kišovit. U ponedeljak razvedravanje. Jutarnja temperature kretaće se od 4 do 11 stepeni, dok će se maksimalne dnevne kretati u intervalu od 16 u nedelju i ponedeljak do 20 stepeni u petak. Očekivana biometeorološka situacija izazivaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom i respiratornim tegobama. Od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi i neraspoloženje.